Uprkos besparici, opština Sjenica je organizator poljoprivrednog sajma. Ova manifestacija, deveta po redu, ima tradiciju i izuzetan značaj za ovdašnje poljoprivrednike. To je prilika da poljoprivredni proizvođači pokažu šta su proizveli na svojim domaćinstvima, da pokažu, da kažem, svojim komšijama i sunarodnicima kakve su to proizvode proizveli, znači mnogo u razvoju stočarstva za opštinu Sjenica. Hoće li biti gostiju sa strane? Pa pozvali smo gosti sa strane, u prvom redu to će biti znači gosti koji izlažu mehanizaciju, pozvali smo znači predstavnike Ministarstva poljoprivrede, predstavnike naučnih institucija, bit će gosti sa strane. Predviđene su aktivnosti, znači izložba krupne i sitne stoke, izložba mlijeka i mlečnih proizvoda, mesa i mesnih proizvoda, domaće radinosti, bit će izložba poljoprivredne mehanizacije, znači to su predviđene aktivnosti za deveti poljoprivredni sajam u Sjenici. Predviđeno je da sajam traje jedan dan. Inače, ovu manifestaciju pomoglo je nadležno ministarstvo poljoprivrede Vlade Republike Srbije.